أشرف الأعراب والعجم خير من يمشي على قدمه باسط المعروف جامعة صاحب الإحسان والكرم Allahumma ala nebina Muhammedu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naš efendija večeras nije mogao prisustvovati zbog neke manifestacije koja je odigrana negdje, ne znam, u Rahiću, ne mogu sjetiti tačno gdje je rekao, pa ja ću sam nagovijestiti našeg današnjeg gosta Nisada Efendiju Drnića, govorit će nam o tematici sihr i njegove refleksije, pa budu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Hvala i zahvala samo Allahu pripada i na početku i na kraju. Neka je salavat i selam na njegovog miljenika Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodcu, ashabe, tabine, tabine, sve Allahove iskrene robove sa din imanom u svom srcu. Neka Allahov blagoslov, mir, spas na nas ovdje skupa u ovoj džami. Amin. Draga braćo i sestre u islamu, neobično mi je drago što sam sjeo na ovu stolicu. Možda sam nekad gledajući u vašoj poziciji molio Allah šanu da s ovog mjesta koju riječ kaže. Znate zašto? Drago mi je što ovo sad mogu da kažem, što vam nema imama ovdje. Ali ova atmosfera je meni uvijek bila prototip u Bosni. Znate, braćo, sinteza između nečeg što malo ko prepoznaje u Bosni. Vjerujte mi, braćo. A to je moguće samo tolerancijom. A poslanik alejhi selam, vjerujte mi, a vjerujem da znate mnogo toga od sunneta poslanikovog, nekad uvjetuje ispravan iman u čovjeku tolerancijom prema drugom bratu. Helem nejse, da Allah šanu poživi i vašeg glavnog imama
i vas ovdje sve dugo u zdravlju, u rahatluku i što je najbitnije u dini islamu. Hoću da vas iskreno selamim. Hoću da zamolim Allah šanu prije nego što išta kažem, što sam naumio, da vas pomogne ovdje, a i nas sve u Bosni i sve u svijetu muslimane i hajrle insane. Amin. Ja ću danas pričati o temi koju mnogi ne vole, braćo. O temi o kojoj trebaju mnogi da pričaju. Mnogi ne pričaju. Tema koja, nažalost, ne nalazi svoje mjesto na mjestima gdje bi trebala da zauzima. A to je prije svega minber džamijski. To je možda za mene jedna od najaktuelnijih tema od današnjice. Možda zato što i ja više poznajem. Zato što uočavam njenu potrebu da se o njoj priča i tako dalje. Svoje obraćanje danas podijelio sam na tri nekakva područja. Područje džinskog svijeta, refleksije sihra i nekakve vrste sihra i moje nekako lično zapažanje kojim ću, ako budem išla završiti ovo obraćanje vam braću. Estaizu billah wa isarafna ilike nefera minal džinni jestemiuna al-Kur'an. Allah šanu, mislim, suvišno je da vama sada pričam, postoji džin, ne postoji. To je za ovu ovdje atmosferu i za one koji me slušaju poznata stvar. I bilo šta da čovjek negira što Kur'an spominje, hvala Bogu da je kufr. Zato počinjem s tom tezom da svi znate da postoji paralelan svijet našem insanskom, to su meleki, to su džinski svijet, jel tako? Da je jedan od drugih imanskih šarti, jel tako, emela i keti, i vjerovanje u gajbu, taj duhovni svijet i tako dalje. Allah šanu u jednom od kuranskih ajeta spominje o isarafna ilike nefera minal džin, o dolasku grupe džina, poslaniku, alaih sallatu salam, da slušaju Kur'an, jestemiuna Kur'an. Falamma hadaru qalu ansaitu, vidite terbijete edeba džinskog, vjernika džina. Kad su došli da slušaju poslanika, rekli su jednim drugima, čujte da slušamo. Falamma kudje velev ila qawmi munzirin, a kad su saslušali šta im je poslanik alaih salam govorio, kad su slušali Kur'an, to jest nek poslanik, nego kad su slušali Kur'an, onda su ošli svome narodu i bili munzirini, šta? Oni koji su ih obavijestili o onome što su čuli. Pa kažu u ovom kuranskom ajetu, kalu ja qawmana inna sami'na Kur'anan yahdi ila rushdi fa'amanna bih. Ima jedan kuranski ajet koji je sličan ovom, pa vrlo često preletim na taj kuranski ajet iz sure Džin. Kaže, o narode naš, slušali smo Kur'an koji je objavljen min ba'di Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi, koji je objavljen posle Musa, koji potvrđuje ono što je došlo prije njega. Yahdil haqqa ila tariq mustaqim, koji je uputa, koji vodi istini i koji vodi pravom putu. I pasite ovo, ja qawmana ajibu da'i Allah, pa oni kao pozivavci kažu, o vjernici, o narode, odazovite se pozivavcu, odazovite se muezinu Allahovom. Ovo je poziv cijelom čovječanstvu, ali ovo su riječi koje su upućene džinskom svijetu od strane njihovih, da tako kažem, predvodnika. Kome da se odazovu? Eđibu da'i Allah, muezinu Allahom, pozivacu Allahom, da vjeruju u njega, a aminu bihi wa yakfi lakum dhunubakum, koji će vam oprosti vaše grijehe, wa yajirkum min adhabin alim, koji će vas spasiti, jel tako, od žestoke kazne. I da ne prevodim dalje kuranski ajet, sadaqallahu al-azim, ovo je jedan od kuranskih ajeta koji dokazuju postojanje džinskog svijeta. I mi ćemo na brzinu samo spomenuti neke odlike i džinskog svijeta i atmosfere gdje oni obituju radi nakon našeg podsjećanja, a i, hvala Bogu,
da neko nešto možda novo i nauči. Vi znate, braćo, da Kur'an govori o stvaranju džina, da su oni stvoreni od vatre, meleki su stvoreni, jel tako, od svjetlosti, da je čovjek stvoren od blata, da je stvoren od zemlje, te su nam stvari poznate. Džini su bića koje imaju svoju hranu. Poslanik nas alejhi selam obavještava čime se hrane, jel tako? Imaju svoje životinje, svoju stoku, imaju svoju porodicu, imaju svoj život, imaju svoja plemena. Sami za sebe u suri džin kažu ima nas koji su muslimani, koji nisu muslimani. Imaju mjesta koju često i više posjećuju nego druga, kao što su pijace, kao što su raskrsnice. O tome nas naš dragi pejgamber alejhi selam sve obavještava. Dalje, obavještava nas poslanik gdje ne trebamo klanjati, pa tamo gdje su deve, gdje je bolje da klanjamo, tamo gdje je sitna stoka. Sve nas to poslanik alejhi selam obavještava, je tako? Jedna ovako zanimljiva stvar koja mnogima vrlo čudna izgleda. Ako ugledate kućnu zmiju, nipošto je odmah ne ubijajte. Vidite šta je islam, brat. Obavještava nas o tako nekakvim neobičnim stvarima. Šta je tek sa krucijalnim stvarima islama? Kako su one? Vi znate da ljudski ne pamti pravilo, pravo kao što je šerijat. Nikad ljudska ruka nije tako obimno, decidno i, kako da kažem, detaljno pravo nije imalo u svojim rukama kao što je šerijat. Poslanik nas alejhi selam obavještava o imenu šejtana ili džina koji nas stalno ezijeti u namazu, pa govori tamo i njegovo ime, kako se zove. Pa ima primjere kad je poslaniku alejhi selam došao, pa ga je zijetio lično u namazu, pa poslanik alejhi selam kaže da nije dove Sulejmana alejhi selam, našeg brata, osvanuo bi svezan za direkt džamijski, pa bi se djeca medijinske igrala sa njim i tako dalje. To su detalji o kojima bi se mogle teme same za sebe pričati. Znate da nas poslanik alejhi selam obavještava i o tome da šejtan, jel tako, da džini, nevjernici bježe od ezana sve dok se taj ezan čuje, pa se vrate, kad se vrate pa čuju i kamet, da isto tako pobjegu sve dok i kamet muezin ne završi, kad završi opet dolaze do čovjeka i ezijete ga u namazu. Ali nas je poslanik alejhi selam obavijestio kako da se sačuvamo od njega i koji je način preventive i načina da ga od sebe odbijemo. Što se tiče svijeta džina, braćo, cjelokupni ehli sunnet se, je saglasan da postoji. Jedino, vi znate, mu'tezile negiraju postojanje džinskog svijeta. Oni, braćo, objašnjavaju da džini, izraz džin se koristi za lukave ljude, a izraz šejtan se koristi za one koji su pokvareni, oni koji su najgori u ljudskom rodu. Vi znate, kao što sam malo prije rekao, da je džinski svijet stvoren, mi kažemo od vatre, nije to ispravan, da tako kažem, iskaz. Vatra ima 3 svojstva, braćo. To je svjetlo, plamen i dim. Džini su stvoreni od ovog srednjeg, od plamena vatre. Zato oni, zbog onog od čega su stvoreni, imaju mogućnost relacije sa melekima zbog svjetlosti i imaju mogućnosti relacije sa dimom, koja je, koji je sinonim za tamu, za šejtana, za džinski svijet kao nevjernike i tako dalje. Vi znate, braćo, da džini kao bića, su nama nevidljiva, Allah šanu dao njima da mogu mijenjati svoje oblike, nama je dao mogućnost da mijenjamo svoju odjeću. Na sudnjem danu bit će to obrnuto, kako se govori u hadisma poslanika alejhi selam, da ćemo mi njih vidjeti, oni nas neće, osim velikana džinski. Znate da velikani naši vide neke džine zbog duhovnog njihovog stanja, pa se tako kaže da će i u džennetu neki velikani džinskog svijeta vidjeti nas.
Postoje nečistoće fizičke, braćo, koje su nama svima poznate. I vi znate da je uslov za ibadet, jel tako, i valjanost ibadeta, čuvanje od nečistoće, prije svega fizičke. I tamo Kur'an spominje, pa Allah šanu kaže, inna Allah uhibu tawabine, uhibu mutatahirin, Allah šanu pa koristi ovaj izraz inne, zaista Allah šanu voli one koji se puno kaju, one koji se puno čiste. Pa poslanik nas uči, jel tako, da je pola vjerovanja čistoća. Od čistoće nam sve zavisi, da nema ni namaza bez čistoće, da je većina kaburskog azaba zbog nečuvanja od nečistoće i tako dalje. Kažem, pored ove fizičke nečistoće postoji ta metafizička nečistoća. To su grijesi, braćo. To su grijesi. I vjerovali ili ne, pored toga što se džini vole naseljavati na mjestima gdje su nečista mjesta, kao što su, hajde mi kažemo vrlo često to, otpadne vode, potoci, današnje rijeke su sve maltene otpadne vode. Džini kao nevjernici uživaju na mjestima gdje se čine grijesi i mjesta gdje vrlo rijetko posjećuju meleki. U stvari, problem jeste u ovom, braću. Atmosfera koja je za džinski svijet, za nevjernički svijet, tu se okuplja njihova elita. Ona atmosfera koja je za svijet meleka, tu njih nema. I tačno je Islam propisao i naučio nas, poslanik alejhi selam, kakva je atmosfera za jedan svijet, kakva je atmosfera za drugi svijet. Čim se nešto desi, vi znate, kad je Allah poslanik alejhi selam drugi puta video Džibrila alejhi selam i pripao se, znate da je Hazreti Aisha sela mu krilo, da se je tad izgubio melek. Zašto? Kaže Aisha, melek je stidan, pa je zato Muhammede alejhi selam pobjegao. Vidite, braćo, želim jednu stvar da objasnim. Kur'an nam nudi lijek za svaku bolest. Poslanik alejhi selam isto tako u svojim riječima. Međutim, ima jedna ovako vrlo fino objašnjiva i shvatljiva stvar, a to je da se šejtanu i njegovom, da tako kažem, izazovu odgovara suprotnim stvarima. Ako me razumijete, onaj ko poznaje šejtana, lanetullah alejhi, i njegove osobine, nema boljeg sredstva borbe protiv šejtana, posle, hvala Bogu, onog što je Kur'an, čemu nas uči Allah šanu i njegov poslanik alejhi selam, od suprotnog djelovanja na šejtanske osobine. Jer znamo da je šejtan ohol, jer znamo da je razvratnik, jer znamo da je lažov. Na oholost jedina i najbolja mjera i odgovor je, znate šta? Zna se, hvala Bogu, šta? Neću sad da kažem da pogađamo. Onaj ko je ohol, ako budeš ti prema njemu ohol, šta se dešava? Varnica, vatra, ono što upravo šejtan traži. Ali ako se na oholost odgovori blagošću, to je jedan od najboljih načina borbe protiv toga. To je, kažem, jedan od lijekova, što kažu, jedan od tableta, jel? Ono što bi ovdje naveo, braćo, kad govorimo o džinskom svijetu, jeste problem neprepoznavanja odakle pirka šejtanska vesvesa, šejtanski uticaj. A zašto šejtan ne može ništa učenom čovjeku, braćo? Upravo zato što ga vrlo često prepoznaje i onim najtananijim stvarima. Nekom od učenjaka se pojavio na obzorju svjetlost, pojavljuje se kao ja sam Bog, danas ti je dozvoljeno ono što ti je bilo zabranjeno. Kaže, Allah te ubio, tamo prokletniče. Allah dželešanu nikad neće potvoriti ono što je već rekao, ono što je već naredio, neće samog sebe ignorisati i tako dalje. Kako si me prepoznao? Tako što je njegova vaga bila Kur'an. Jedna stvar vrlo bitna za mene, braćo, koju nekad ljudi prepoznaju, nekad ne prepoznaju, a najčešće je od šejtana. Vidite, indolentnost i pretjerivanje u vjeri.
je stvar koja je jedna i druga od nijetko drugog nego šejtana lanetullah alejhi. Zato vrlo je, kažem, teško nekad naći tu neću ga da kažem rupicu, nego atom kroz koji dolazi šejtanska vesvesa. Jer nas poslanik alejhi selam obavijestio o malom širku, braćo. Jel tako? Ne može se to objasniti na nekakav, hajde tako kažem, zvučan način. Bahatost mrava u mrkloj noći na crnoj stijeni. Kako kaže poslanik alejhi selam? Tako je mali širk nečujan. Tako su za nekoga i šejtanske vesvese ne čuju, neprepoznatljive. Vi ćete kad budemo pričali o genezi sihira, koliko je lanetullahi alejhi strpljiv. Kako čeka generacije da izumru da bi došao sa svojom spletkom. Zanimljivo jedno mišljenje do kojeg sam došao sačinjavajući ovu temu i ovo predavanje jeste, kaže, braćo, da je šejtan daleko veći neprijatelj Adamovim sinovima nego Hazreti Ademu samu. Zašto? Kaže, zato što je Adem stvoren od zemlje, a Ademovi sinovi su stvoreni od vode, tako, od kapljevine. Sama ta suprotnost, vatra, voda, dovodi do većeg neprijateljstva. Kad poslanik alejhi selam nas uči kako da gušimo, jel tako, srdbiju, govori zašto abdestom, jel tako? Zašto? Baš zbog ove suprotnosti. Srdba je od šejtana, šejtan od vatre, vatra se gasi vodom, jel srdba se gasi abdestom. Zato, braćo, po ispravnijem mišljenju, u najmanju ruku pokuđeno je imati vezu s džinskim svijetom. Baš, braćo, zbog njihove osnove, od čega su stvoreni. Da mi recite, kad se šećete oko vatre, jel postoji veća vjerojatnoća ako malo zapirka vjetar da vas zahvati vjetar? Oni ljudi, braćo, koji imaju veze s džinskim svijetom, oni poprimaju njihove osobine. Postaju nadmeni, postaju, da tako kažem, eksplozivni i tako dalje. Oni koji imaju, jel tako, poslanik nas alejhi selam uči da je jedna od munafičkih svojstava, šta? Kad čovjek je u srdžbi nemoralan. Ona eksplozivnost, koleričnost, jedna vrsta karaktera u psihologiji. O džinima možemo pričati do sabaha. Ono što ćete od mene, od svega ovog obavezno zapamtiti, jeste ova sljedeća stvar. A to je, braćo, Allah dželešanuhu stvorio čovjeka superiornijeg od džinskog svijeta. Meleki mu učinili seždu. Džini se boje samo ljudi koji se njih ne boje. Ovo zapamtite. Džini se ne boje ljudi, samo onih koji se boje džinskog svijeta. Vi znate da sura Džin govori o tome da su ljudi dolazivši u nekakve doline tražili zaštitu vladara te doline džinskog da im kao čuva. Pa kad su oni vidjeli da oni traže od njih zaštitu, to je, kaže Allah, povećalo obijest u njima. Pa su oni njih počeli više zjetiti. Što se tiče, braćo, sihra, to je fakat tema za sebe. Ja vjerujem da bi svako od vas volio sad da je kahva pred njim i da kaže efendija, aj ti to nama na tenane. Ali nismo za to došli ovdje. Pričat ćemo o možda onim stvarima za koje ja smatram da su najbitnije. I za one stvari, braćo, koje sam vidio da se ne nalaze baš u ovim predavanjima, ni 10 koji su već izašle na stranice interneta. Kako se zove šejtanska objava? Ona se zove mit. Ovo zapamtite, braćo. Mit je šejtanska objava. Vi ste čuli mit za ovo, mit za ono, mit ovakav, mit onakav.
Sve što nema tvrdu podlogu. Jer nas Kur'an obavještava da sve šeitanske spletke su slabe. Za koga su jake? Za one koji ne poznaju, za one koji se boje šeitana, za oni koji ne znaju za Allaha, za tevhid, za poslanika, za sunnet i tako dalje. Religija mita kao šeitanske objave jeste sihr. Ovo zapamte. Religija mita kao šeitanske objave jeste sihr. Ili magija, kako mnogi kažu. To je, braćo, po nekim definicijama. Najlakša definicija za sihr, najkraća jeste laž. To je moje, to nećete ne pročitati. Laž. Jer svaka vrsta laži je sihr. To ću vas posle ako bude inšallah uvjetiti. Šta je sihr? Skup tajanstvenih radnji, riječi, ponašanja, postupaka pomoć kojih sahir, mag ili čarobnjak uz pomoć džina ili šejtana želi utjecati na prirodu, mijenjati ih. Što je širk, braćo? Činiti sihr. Zašto čovjek činjenjem sihra postaje mušrik? Zato što želi da mijenja peti, to jest 6. imanski šart. Želi da mijenja sudbinu. Ima pametnjakovića, braćo i sestre, koji toliko obole da ne mogavši da promijenim, da tako kažem, putem neku atmosferu u svojoj kući ili u svom komšiluku ili rodbini ili na poslu, koristi se sihrom. Moja definicija sihra je ova, braćo. Najperfidniji način da se nekome naudi. Možda se neko neće složiti sa mnom. Najperfidniji način da se nekome naudi je sihr. Gdje si rane, šta ima 20-30 godina, zajedno kahvu pijemo, a ja te dolmim s onim što će ti zagorčat čitav život. I tebi i tvojoj porodici. Postoje dvije razine manifestacije sihra, braćo. Ovo nećete možda vjerovati. Postoji, braćo, ta javna manifestacija sihra. Kad se sihr usmjeri na porodice, na porode, na narode, na nacije, na države i tako dalje. I postoji individualan način korištenja sihra. Da se naudi jednoj osobi, dvijema osobama i tako dalje. Najgora vrsta sihra, braćo, a vi ćete kroz ovo moje s Božjom pomoći izlaganje vidjeti da je to danas definitivno sihr. Najgora vrsta sihra jeste organizovano sistematsko djelovanje na okolinu, na narod i tako dalje. To je, braćo, ni manje ni više bio slučaj sa faraonom, njegovim establishmentom sveštenika, sihirbaza, koji su izmijenili čitavu sliku života u Babilonu, to jest u Egiptu. Nije u Babilonu, u Egiptu. Ono što je vojska jednog faraona koji je za sebe govorio da je Bog, koji će biti predvodnik u džehennemu ili tako, to su, braćo, njegovi sveštenici, sihirbazi, uradili ljudskim dušama u državi koju je vodio tadašnji faraon. Vjerujte, braćo, kada bi Israilčane zadesilo nešto dobro, oni bi rekli mi smo to zaslužili. Kada bi ih nešto zadesilo ovako infraktno, oni bi rekli Musa, ti i Harun ste krivi za to. Vjerovali ne? I znate šta su još govorili? Ne znam šta da nam doneseš kao dokaz, nećemo ti vjerovati. Zašto? Zato što im je duša ubijena, braćo. Zato što im je promijenjena slika smisla života na ovom svijetu. Faraon je Bog, auzubillahi ta'ala, i gotova priča. Ono što on kaže i njegova elita, to je istina. Auzubillahi ta'ala.
Zato, braćo, širk, kufr, paganstvo, fetišizam, totemizam egipatskog i svih drugih naroda prije, danas, poslije, na svojim leđima i na svojoj savjesti najviše trebaju i imaju sihirbazi, čarobnjaci. Šta je danas, braćo, 7. sila? Ovi koji se bave ništa drugo, braćo, nego sihir. Neko to zove mediji, neko to zove štampana, printana, elektronska pošta, vakanak. Ne, to je sihir. To je sihir, braćo. Zašto? Evo jedan običan dokaz za to. Običan dokaz za to. Nije, brate, sihir samo da ti napraviš pakt sa šejtanom i da radiš na taj način. Ne, brate. Svaka vrsta prevare, podvale, laži je sihir. Je li moguće da ti voliš više miša nego mačku? Nemoguće. Miše, zna se šta? Jel gledaš Tom i Jerryja? Uvijek gledaš da Jerry pobježe, da pobjedi i tako dalje. Zar to nije sihir, brate? Zar, brate, bit musliman danas u Bosni, još ako si pustio bradu, još ako obavljaš ono što treba obavljati, čuvaš se onoga što je Bog zabranio, zar ti danas ljudi najviše nisu, zar ti ljudi nisu najviše danas krivi za situaciju u Bosnu i kažu zbog vas mi ne moramo u Evropu? Zar to nije sihir, braćo? Zar nas poslanik alejhi selam nije naučio da neće sudnji dan doći dok nemoralni ljudi ne budu predvodnici, a moralni, dobri, čestiti ne budu neđe tamo, jel na začelju, nebitni, ćuti šta ti znaš, nemoj pretjerivati. On je čovjek koji je, šta? Dosjetljiv. On je čovjek koji je radin, on je čovjek koji je sposoban, ima 2 benzinske, ima 30 kamiona. Nije uopšte bitno kako je došao. Zar to nije, braćo, sihir? Kakve su posljedice sihra? Hvala Bogu, sihirbaz je nevjernik. To nas naša vjera uči. Otpadnici od vjere. Oni koji odlaze gataru. Evo ovdje pitanje postavljeno, je li čovjek koji ode sihirbazu nevjernik? Oni koji odu gataru, sihirbazu, čarobnjaku nekom, po nekakvu havizu, po hadisu poslanika kojeg bilježi Muslim, kaže se 40 dana ne prima mu se namaz. To je, braćo, za one ljude koji ne povjeruju onoma šta on priča, po kraju godin sam ja u budala kad odem tamo. To je za one ljude koji ne povjeruju u to. Oni, brate, koji povjeruju u jednu riječ sihirbaza ili čarobnjaka ili maga, kako neki kažu, kaže poslanik alejhi selam, za nevjerovo je sve ono što je došlo po poslaniku alejhi selam. Kur'an, sunnet i sve ostalo. Ukratko o genezi sihira, braća. Esezubila. Vatebeu ma tetlu šatinu ala mulki Sulejman. I povode se za onim što su šejtani govorili o Sulejmanu. Ko se povodi? Povode se Jevreji. Jevreji su, braćo, narod koji je Allahove objave bacio iza leđa i prihvatio se sihira. To govorim o prošlim Jevrejima. Ovi današnji Jevreji, kakvi su? Ote na stranicu Solomonov hram i sve će vam biti hram. Jasno. Odeš, ukucaš Solomonov hram, morat ćeš jedno 20-30 dana to da iščitaješ, pregledaš sve te video materijale i bit će ti, babu, sve jasno kakvu rabotu oni rade. Zato da me ne bi neko proglasio ovde nekim antisemitizam, jel, da propagiram i tako dalje, neću pričati ništa o današnjim Jevrejima. Ali su oni ti koji su, jel tako, Allahove objave bacili za leđa
oni su ti koji su slušali šejtane, oni su ti koji su zapisivali za vrijeme Sulejmana alejhisselam znanje o sihiru i ono, kako Kur'an kaže, što je nadahnuto dvojici meleka Harutu i Marutu, sve za vrijeme Sulejmana alejhisselam, tako da kada je Sulejman alejhisselam sve to čuo, poslao je ljude, vojsku da to sve saberu, da to stave u jednu seharu i da to zakopaju pod njegov prijestol. I ono što sam malo prije rekao, braćo, za šejtana, lanetullah alejhi, kakvu on ima prefinjenu, Allah ga prokleo, strpljivu strategiju. Kad su sve generacije koje su znale za takvo nešto izumrle, onda je ovim novim generacijama on došao i rekao: ovdje vam postoji znanje i riznica znanje koje ako budete izvadili i dočepali ga se, imat ćete sve na ovom svijetu. Hvala Bogu, čovjek pohlepan, oni odmah iskopali to. I kad su iskopali, kaže im šejtan, tako se barem govori u rivajetima, braće, ovim znanjem je Sulejman, misli se na poslanika alejhisselam, tamo posla da on donese salavat na njega, Allah ga prokleo, je vladao džinima, ljudima, pticama, i čime je sve vladao. I šta je iz toga proisteklo? Ono što danas Jevreji vjeruju, da je Sulejman alejhisselam bio sihirbaz. Da je bio sihirbaz. A vi znate kakva je dova bila Sulejman alejhisselam? Gospodaru, daj mi ono što nisi dao nikome, nićeš nikad nikom dat više. Allah šanu dao samo njemu, više nikom neće da tako znanje i tako sposobnost. Ali to je šejtan, lanetullah alejhi. To je šejtan. Tako je sihir otprilike nastao, braćo, u to doba. Zato, braćo, nije zabranjeno da se ta nauka o sihiru izučava. Zašto? Da bi se mogli ljudi poučiti. Nemoj to, brate, to je element sihira. To je, brate, manir sihirbaza. Kako bi se mogli sihirbazi prepoznat da se ta nauka ne studira. Ko studira detalje sihira? Oni koji se bavi o njemu. Pametnom je dovoljno da zna osnovna pravila o sihiru, toliko imam daleko pametnih stvari da studiram i da se bavim. Vidite, braćo, jedan kuranski ajet gdje Allah šanu kaže: فَلَمَّا أَلْقَوْا قَالَ مُوسَى مَا جِئْتُمْ بِهِ سِحْرٌ. Kad oni baciše svoje čini, svoje konopce, Musa alejhisselam kaže: ma dži'tum bihi sihr, ono što ste bacili je sihr, inna Allahe sayubtilu, zaista će ga Allah uništiti. Inna Allahe la yuslihu amala al-mufsidin, Allah neće dozvoliti da uspiju djela pokvarenjaka, to je sihirbaza. Ovo je isto jedan od kuranskih ajeta, mnogih kuranskih ajeta koji su dokaz postojanja sihira. Zanimljiv jedan komentar, braćo, iz tefsira. Kur'an nije objavljen sa hareketima, sa E, I, U, A. Jest. Nego samo harfovi su objavljeni, svaka riječ ima svoj, kako se to kaže, ima svoje harfove koje tvore tu riječ, korijen. I ova riječ je sadržana od 3 harfa, sin, ha i ra. I može se čitati sehar, kao sihr, a može se čitati kao, znate šta je sehar? Zora. Samo zavisi gdje staviš E, gdje staviš I u ove riječi. Sad jedan od komentatora Kur'ana kaže: sihr ti je kao zora. I znate kako poslanik alejhisselam objašnjava, tako, prestanak da čovjek zapoštava, kad čovjek počinje postiti, tako? Kad, odvaja se, jedna nit od drugi, pa tamo govori o bijeloj niti, pa ima tamo objašnjenje kad se zora javlja i tako dalje. Ali kaže, sihir ima veze sa zorom. Koliko je teško prepoznat stvaranje i dolazak zore,
to jest razdvajanje danja od noći, toliko je čovjeku neukom teško prepoznat sihir. Teško prepoznat sihir. To je jedno od, kažem, gledišta i objašnjavanja sihira. Braćo, ovako jedna čudna činjenica, ali to je islam. Počet ću od nečeg drugog. Kad vidite čovjeka da čini blud i nemate 4 svjedoka i ti počneš telali tamo, ti postaješ isti kao onaj koji je to uradio. Jel vjerujete? Jeste saznali za ta pravila? Onaj čovjek koji čini sihir i onaj čovjek koji ne vjeruje u postojanje sihira su isti. U postojanje sihira su. Imaju neki muslimani, pametnjaković koji kaže, ne vjerujem u ta, ne može meni niko ništa. Stakfirullah. Pa ko te pita, može li ti šta tako? Nego je pitanje, jel postoji sihir, to je kuranska konstatacija i tako dalje i tako dalje. Vi svi znate kad treba nekog potamani tamo u nekakvim magacinima, kad se pojave više miša, jel tako, potrebiš malo otrova i poslanik alejhi selam otrovan, jel tako, otrovom. Ona, tako ovca kad je bila zatrovana, najveći otrov za ljudsku dušu, zapamtite, je sihr. Sihr. Jedna ovako nije slučajnost, jedna paralela. Kada Allah šanu govori o sihru, spominje jedan izraz. فَأَلْقُوا حِبَالَهُمْ. Hibal je uže, braćo. I kad baciš je svoja uža, znate, u jednom kuranskom ajetu. A u drugom kuranskom ajetu Allah šanu poziva nas vjernike وَعَتَسِمْ بِحَبْلِ اللَّهِ. Opet koristi ovo hablun, uže. Vidite, u različite kuranske ajete koristi jednu te istu riječ. Vidite, hablun ili hibalu, kako već, Arabi to bolje znaju, označava sve, braćo, ideje, osjećaje, asocijacije, varke, sve ono što čovjek može da uđe šejtanski spletkama. A isto tako, hablun u ovom kuranskom ajetu, i čvrsto se držite Allahovog užeta, označava uže koje te čuva od svega toga. Jedino uže koje te od svega toga čuva. Što? Omakar Allahu, omakaru, omakar Allah, je tako? Oni spletke prave, Allah šanu im kvari. Kako već Allah šanu za sebe nije Allah šanu spletkaroš, nego on je onaj koji je najbolji poznavalac spletki. Imate tamo u suri Tarik, isto tako jedan kuranski ajet koji baš o tome govori. Zato molim Allah šanu da se što bolje držimo tog njegovog užeta, jel tako, da nam bude na pomoći. Vrlo često neka braća, ovako kad dolazim s njima u nekakav odnos, postavljaju pitanje, kaže Efendija, zašto Allah šanu dozvoli da sihr djeluje? Kako Allah šanu odredio sudbinu, zašto dozvoli tim pokvarenjacima da koriste se tim sredstvima? Ovako, braćo. Prvo, Allah šanu ima svoje zakone i mudrost i neće ih mijenjati zbog našeg neznanja. Drugo, braće, kad shvatite 6 imanski šart, sve stvari koje se dešavaju na ovom svijetu, pa i sihr će vam biti jednako iste. Zato, jedno je istina, braćo, što sam ja osjetio baveći se više od 10 godina učenjem rukijom. A to je, oni ljudi koji najviše nakače sa sihrom, Allah dželešanu i sebi najviše približi. To jest, to bude uzrok da oni postanu zavidni vjernici. To jest, kad čovjek oboli od sihra, ovako mu se kaže: dragi moji brate i sestre, Allah ne da da ti puno šveraš dunjalukom, ne da puno da šehvetiš, žao mu te, hoće da te sačuva od onog što će te odvesti gdje ne treba, pa ti dao ti malo tereta da se s tim, kako se mi kažemo, zanimaš, da ti ne bude ni do čega od dunjalučkih provođenja,
pa ti je Allah dao sihr. Vjerujte, braćo, 50% je problem kod sihira što ljudi ne razumiju sihr. Zašto je? Što sam ja Bogu skrivila? A što sam ja to kome dao? Nikom ja zlo ne mislim. Hvala Bogu. Jer znate ko je nakačio od sihira? Zlatni insani, vjerujte mi. Ljudi koji ljudima pomažu. Ljudi koji nisu pokvareni u duši. Ljudi koji nemaju bolesti duševne. Nisu zavidni. Nisu osvetoljubivi. Nisu ne mrze nikoga. Narcisoidni i tako dalje. Upravo uzrok činjenja sihira, braćo, jesu te bolesti. Kad tebe kažeš, hvala ti Gospodaru kad ja nisam od onih koji to rade. Isto tako, brate, kad ti neko učini nepravdu, isto tako treba da se zahvališ svojom Gospodaru. Da kaže, pa Gospodaru, ti mene počastio da ja ne činim zulum. A to što meni neko čini zulum, ja znam kakva je satisfakcija za to. Ja njemu oprostim, a ti meni puno, Gospodaru, oprostiš. To je, braćo, islam. Tako i sa sihrom. Ništa sihr drugo nije, nego jedno sredstvo da se dođe do dragog Allaha, da mu se malo brže čovjek približi. Ali opet kažem, najperfidniji način da se nekome naudi, da se nekome ogoča i zagoča život. Jedno je tačno, braćo, jedno je tačno. Mnogi muslimani sami sebi sihr pravi. Vjerovali to ili ne? Dovodeći sebe u razne situacije, nažalost, sami sebi pravi sihr. Naše kuće, jedno javlije gledam, pune su nekakvi maca, cuka, od gipsa nije, figura i tako dalje. Odeš u muslimansku kuću, a mani Arabi, tamo je neka Elizabeta, tamo je neka ovaka, naka. Znate, braćo, ondje gdje melek ne uđe, sigurno će ući šejtan. Mi ga sami uvedemo, vjerujte mi, braćo. Dalje, brate, ako nisi shvatio kolika je opasnost tog džinskog svijeta, šetanskog svijeta, onda znaš šta radi s tebe. Isto kao što se malo dijete igra s lopticom tamo ga vamo. Ti si predmet izrugivanja i smijavanja njihovog. Zašto? Toliko si serija gledao, toliko si gledao fudbalskih utakmica, toliko si proveo vremena u preposličarenju, nisi naučio osnovne stvari svoje vjere. Neko kaže, ko prouči 3 puta Kuvala, 3 puta Felek nas ujutro, on je zaštićen. Nije tačno. Pa kaže poslanik, jes brate. Ali nije poslanik to tako rekao. Kad budeš klanjao, kad budeš se čuvao harama, onda ti zikr puno vrijedi. A šta kažu kod nas narod? Na ćupri dobio, na mostu izgubio. Danas mnogi muslimani tako. Pa on hodni iz drobike uči se ajetu kursiju. Niđe namaza, brate. Drobi se, vidite, brate, prva riječ koja se kaže onima koji se liječe Kur'anom, jeste, brate, da mi ne dan gubimo džaba. Što, dragi efendija? Moraš jedno ovako da stvariš. Jesi došao da te Kur'an izliječi? Jesam, efendija, ja sam čuo da ti liječeš ovako, onako, istakvirullah. Ko narod, ono fali. Tako. Nije to toliko ni zlonamjerno. A ti mi reci, ima li islama kod tebe, ima li Kur'ana u kući ti ima? Pa eto, imam ja Kur'an, vi znate kako u nas na Rafi Kur'an stoji. Brate, sestro, ne ide, apsurd je da ti se liječiš Kur'anom, a niđe Kur'ana. Nema mjesta gdje ne staneš svojom nogom, a da ga ne gaziš. Odeš u društvo, tamo ga gaziš. U kući svoju, tamo ga gaziš. Odeš na posao, tamo ga gaziš. U autobusu, tamo ga gaziš. Nigdje Kur'ana nema. Tamam sad negdje treba nešto da ti se pomogne, ti zvoniš Kur'anu na vrata. Braćo, to su podvale muslimanima, bošnjacima. Podvale poput Hamaelija, poput onih klanjanja istihara, namaza, poput, braćo, strava, poput ovih dova koje kruže, ne dam internetom i poštom. Braćo, tu su nam sve podmetanja. Što od šejtana u njegovom suretu, što od neznalica i muslimana i nemuslimana. Islam je čista vjera. Lahka. Za nas objavljena. Za našu fitru. Zato, brate, kad hoćeš da se Kur'anom liječiš, moraš odlučiti. Ja hoću da živim Kur'anom i samo tako ti može biti Kur'an lijek. Drugo je vlah. Drugo je nemusliman, brate.
Nem se jednom prouči ruke, a 2 put, mašallah, bude hajr. Izliječi se. A Boga mi Allah šanu, vi znate da Allah šanu nekad vjerniku ne da naprijed zato što čini grije. Pa poslanik alejhi selam kaže da grijeh umanjuje nafaku. Je li tako? I sad kaže još ulema, kad musliman počini veliki grije, to je znak da ga Allah ostavio. Allah šanu vjerniku ne da počiniti veliki grije. Ma svakako će on naći nekakve varijacije, samo da izbjegne mu njegov mu'min, njegov iskren rob, ako bude inšallah. Ali čim počiniš veliki grije, nek znaš, brate, da si izgubio njegovu zaštitu. Allah te prepustio samome sebi. Da nas Allah sačuva tog iskušenja, braćo. Ima puno vrsta sihra, braćo. Ja sam, čitajući Ibn Kesira, on spominje tamo Abdullaha Razija. On dijeli sihre na 8 vrsta. Ja ću brzinom samo pročitati, braćo. Prvi je sihr lažaca i gulikoža, koji obožavaju 7 planeta, za koje vjeruju da upravljaju svijetom i donose čovjeku dobro i zlo. Drugi sihr, oni koji se služe opsjenama, varkama, prividima, jakom voljom. To imate puno ovim istočnjačkim vjerama, braćo. Budizam, ono yoga, fazon, znate, stakfirullah. Oni su ubijeđeni da oni imaju neke deređe, stakfirullah, brate. Treća vrsta sihra, u kojoj se traži pomoć od zemaljskih duhova. To je ono naše uobičajeno i poznato. Sihirbaz, da bi bio sihirbaz, mora u pakt sa šejtanom, da bi u pakt sa šejtanom mora počiniti kufr, neki veliki grije, teški grije koji ga izvodi iz vjere, i to je to. Četvrta vrsta sihra je obmana čula i slabljenje vida, čarolija i varke, zavaravanje vida. To je tipičan način djelovanja mađiončara i to je vrsta sihra, braćo. Peta vrsta sihra su čudne radnje koje nastaju montažom složeni u inženjerskom duhu. Znate, braćo, ima ljudi koji, barem ono što je zapisano, jel tako, ono za što se zna, da napravi nekog viteza tamo i on ima nekakvu trubu i tačno u određeno vrijeme, u određenom danu on zasvira na tu trubu. A postoji taj mehanizam i splet tih nekakvi složeni montaža pomoću koji to nastaje. To, vjerujte, rađe u Betul Maktisu. To rade hrišćani u crkvi koja se zove Kumama. Oni obmanjuju ljude sa nekom vatrom koju donesu, pa tamo ovi misle da je to čudo nekako, tako im sabjeru u tu crkvu. Audu billahi ta'ala. Audu billahi ta'ala. Takvi su i naši glupe keramije. Tako i nazivaju čitabima, braće. To su oni što su izmislili puno hadisa i koji su puno slagali na Allahov poslanika, ko biva želeći da uplaše, da forsiraju neko pravilo ili neki zakon. Što je, zna se šta. Šesta vrsta sihira jeste upotreba preparata ili lijekova određenih karakteristika, bilo u ishrani ili u mazanju tijela. To je ona populacija neznalica koji se dokazuju prelaskom preko vatre, znate, da im zmija ne može ništa i tako dalje. Sedma vrsta jeste vješanje srca. To jest čarobnjak tvrdi da zna Allahovo veliko ime. Pa zato što zna Allahovo veliko ime, on kaže da su mu počinjeni svi džini, da može uraditi čuda. Kad to neznalica ili čovjek malo ovako skučenog znanja čuje, onda se kaže tamo, javi u njemu zebnja i strah zbog takvog vida i poznavanja i nekakve snage, i onda sihirba sa takvim ljudima radi šta hoće. Osma vrsta sihra jeste sihir klevete, kao i približavanje i pomirenje u njegovoj blažoj i ljepšoj formi. Sihir klevete, šta je to? Može biti pozitivan, negativan, braćo. Ti možeš mene i ahbaba da zavadiš sa lažju, a možeš sa lažju da nas pomiriš. Jedina laž zbog čega će ljudi na sudnjem danu biti nagrađeni je
laž zbog koje su pomirili dva muslimana. To je isto vrsta sihra. Crna magija vam je poznata, jel tako? To je najopasniji vid i najstrašniji oblik sihra. To je direktno sazivanje šeitana, ono što smo malo prije pričali. Oni sihirbazi tačno znaju, braćo, zbog obaveštenja tog njegovog klijenta i suradnika, kad bolje prolazi sihir, kad djeluje, kojim danima. Vi znate, ovi astrozi što se bave astrološkim načinom liječenja, oni utorkom neće da rade. Oni kažu tad ovi sihirbazi rade. I znate da po hadisu poslanika alejhi selam da je zlo stvoreno u utorak, je li tako? Bijela magija, to je ono što mnogi kažu dozvoljena magija. Da čovjek nešto pozitivno utisne tebi u podsvijest. Razumiješ? Hoće se dvoje rastaviti, on njima sihir, da oni se vrate jednim drugima. Mnogi ohalaljuju taj sihir. Mnogi sebi ohalaljuju taj sihir. Da bi mu dijete bolje učilo, on njemu napravi tamo nekakve i tako dalje. Crvena magija, to je posjedovanje lažne deredži, koja ljudima, koju ljudima prikažu neki džini. Vi znate, toliko ljudi danas ima da smatraju da imaju nekakva otkrivenja, nekakve deredže. Ja poznajem x nijan koji su se liječili od sihira, posle su postali oni koji liječe. Zašto? Baš zbog ove obmane. Ono čime bi završio večerašnje predavanje, braćo, jeste neke lične poruke. Ajde, dobro, produžit ćemo mi. Allah te nagradio, Allah te nagradio. Vidite, braćo, ja sam za ovo predavanje prije neku heftu čuo. Pa je moj brat meni Jasmi sakupio i nekakve CD-ova. Allah mu dao i bio mu pomagač svakom poslu, ako Bog ne inšallah. Eto, brate, pomozi se, znaš. Pa sam ja to sve tako izbirao sam ono što sam ja smatrao da treba da kažem. A ovo što ću sad reći su, kako sam ja nazvao, lične poruke. Prva stvar, braćo. Islam je sistem života. Tu padaju mnogi muslimani. Hoće parcijalno nešto. Hoće nešto mi kažemo često, prečicom. Ne mere, brate. Ne da to Allah vjerniku. Ne da to Allah muslimanu. Ti moraš prihvatiti islam onakav kakav jest. Ne znam koliko ga moraš praktikovati. To je shodno tvojom i vjeri, jel tako? Ali osnovne stvari moraju se. I još nešto, braćo. Pobrćemo prioritete. U najviše slučajeva to je problem. Pobrćemo prioritete. Kad vidiš sestra koliko zikra nekog zikri, koliko maša Allah toga, nije pokrivena. Ili brat koji je fin, nako po našim nekakvim mjerilima, još nije uspostavio namaz. Koji svako jutro prouči do posla 100 puta la ilaha illallah vahdehu la šerika, vraćajući se s posla do akšama, sve to, nigdje ne obavi namaz. Tu se napravi jedan karišik. Znate, braćo, kad čovjek ne nauči ispravno vjerovanje, sve posle toga bude drugačije. Sve posle toga bude ubunilo nešto i naopački. Zato, prije svega, braćo, ne znam, hoću se vam više obratiti s ovog mjesta. Islam prihvatite kao sistem života. Kako kaže jedan, ne može u džamiju mera, a i džamije mara. Ne može, brate i sestro. Nego, zar ti nisi počašćen islamom? Jesi ti to zaslužio islam? Nekim svojim gestom? Nije, moj brate. Nema toga s čime ti možeš zaslužiti islam. Allah žešanu počasti islamu koga on hoće, subhanahu wa ta'ala. Zato treba da to cijeniš i da to ne daš ni pošto iz svojih ruku. I da shvatiš da je islam sistem života. A šta je to? Od spavanja, jela, pića, odnosa prema ljudima, boravka u određenim prostorijama, za sve je islam riješio propisom. Kad tako se shvati islam, onda neće biti problem i sa sihrom. Dalje, neće ljudi da shvate da je islam preventiva najbolja za sve. Između ostalog, kao zaštita od sihra.
Jer znate šta je najbitnije kada je pitanju džinski svijet? Najbitnije da o njima i ne mislite. Vjerujete? Znate koja je najbolja zaštita? Stalna misl o Allahu dželešanu. Oni to ne mogu podnijeti. Ni ovaj koji je stalno s tobom, a kamoli ovi koji ti se približi. Kažem vam, malo kad pričajte o džinskom svijetu, samo kad morate da nekom objasnite zato što je u dalaletu, ali njima nipošto ne pridavajte nikakvu pažnju. Jer im time približavate. Oni tad postaju, nabusiti. Misle da su neko i nešto. I ono što sam malo prije rekao, džinskog svijeta se musliman i vjernik ne smije bojati. Nijedan džin, vi znate koliki snaga džina postoji, kakve posjednosti. Ne može nijedan džin iskreno vjerniku nauditi. Ne može. Osim ako to Allah hoće. Nekom je se jedan potužio, ne smijem reći da je poslaniku, zaboravio sam to. Opsjeo me džin. A ovaj nije mu govorio recept kako će ga se riješiti. Nego mu kaže, zašto ti njega ne opsjedniš? To je pravi obrat. I znate kad su pričali dva džina nevjernika. Pa ovaj bio, bili su nevjernici, ali ovaj bio od vjernika džin koji živio u njemu, njega opsjeo, a ovaj bio u tijelu nevjernika. Pa ovaj nevjernik bio dasa nekakav, Herkules. A ovaj bio ko šćap, ko grančica. Zašto? Upravo takav šetan tvoj treba da bude. Mora da ga prisiliš da bude, što kažu, ko atom, da se ne pojavljuje nigdje, da nema u tom organizmu niđe mjesta, da ga čeka svugdje estakfirullah, da ga čeka svugdje la ilaha illallah i tako dalje. A ta svijest o Bogu, to se zove bogobojaznost, brate. Prevod bogobojaznosti jeste stalna svijest o Bogu. Dalje. Razumijevanje ispravna sihra. Ono što sam malo prije pričao. Jeste vidjeli čovjeka u kolicima kojeg moraju pitati? Jeste vidjeli onog brata na YouTube-u, što uzima abdest, nema ruku? Nogama uzima abdest, tako da. Jeste vidjeli čovjeka noćnom namazu sa jednom nogom, tako što? To je prošlo svijet. Kako je to iskušenje? Šta je sihr? Sihr je iskušenje, ono što je malo prije pričao, da kaže, hvala ti gospodaru kad me nisi čijem težim iskušao. To je to. I hvala ti gospodaru kad mene nisi zaobišao. Jer Allah šanu braćo obećao nama u suri Bekare u onom u zadnjem kuranskom ajetu, la yukellifullahu nefsan illa wusaha. Neću nikom, moji robovi, opteretiti s onim što ne može podnijeti. To je sunnetullah, braćo. To je da baciš kapu pa vrisniš, da ti bude drago. Allah dželešanu nikog neće opteretiti ono što ne može podnijeti. To je Allahova milost. Pa tako i sihr. Zato mnogi braćo se izgube u sihru. I zapamtite i ovo, da ne bi zaboravio. Možete savjetom puno pomoći. Tako mi velikog Allaha. Ja više s ljudima pričam nego što učim ruke. Više s ljudima pričam. Zašto? Zato što ljudi ne poznaju osnove života. Ne znaju šta je sunnetullah. Zašto mene? Pa što sam ja? Pa je moglo da obići. I tako, ta normalna nekako pitanje. Kad ljudima razumije, kad ljudima kažeš smisao sihra, onda kažu, a dobro, efendija, idemo dalje. Idemo dalje. Većinom, u 90 slučajeva, u 90% slučajeva, sihr je razlog da ljudi spoznaju. Da ljudi spoznaju. Što? Kad vide reakciju na sebi od Kur'ana, onda kaže, pa Kur'an je čudo. A što je Kur'an? Allahov govor, samim tim povjeru Allaha, samim tim postanu iskreni Allahovi robovi. Svako izlaženje iz Islama, braćo, ne iz Islama, nego iz okvira Islama, je potencijalna meta sihra. Potencijalna meta sihra. Vi se sjećate ko je čitao ove knjige, kad progovara iz osobe tamo, pa ga pita, šeh, kako si ušao u nju? Ona je vjernica, klanja, pokrivena, posti. Kaže, nisam ni mogao ući. Pa kaže, kako si ušao? Kaže,
Jedne prilike je navalio na njenu kuću lopov, pa se ona dobro pripala i ja sam tad uskočio. Ima 5 stvari, braćo, koji sebi ne smijete dozvoliti. A pazite, ne smije šetan vam ubaciti da vam sihir bude nekakva vam primarna stvar, da se bojite od njega. Sihir neće čovjeku prići onom koji od sihiru ne misli. To zapamtite. Zato ima 5 stvari koje čovjek ne smije sebi dozvoliti. Prva je jaka srdžba. To ne može vjernik sebi. Kad se vjernik naljutit može? Samo kad je u pitanju Allahu hatir. Normalno treba iskristalizovati kod sebe te edebe. Drugo, braćo, čovjek ne može se pripasti. Ne može da osjeća strah od nečeg toliko. Zašto? Pa zato što mi vjerujemo u kader. Šta zati Alija kaže? Čega da se bojim? Određenog momenta ili neodređenog? Ako je nešto određeno, ne može se izbjeći. Ako nešto nije određeno, ne može se desiti. To jest, da tako kažem, nekakav lijek protiv straha. Treća stvar, koja ne smije čovjeku da se desi. Ne smije čovjeku da se desi. Prevelika žalost za nečim. Umro mi babo. Pa što? Jel babin babo umro? Jest. Jel babinog babo umro? Jest. Bab, svi umrli, brat. Zato nije dokaz da se ti spremaš za to. A šta? Pa moram plakat. Pa to je ljudska osobina. A ne smije čovjek sebe dovesti toliko. Šta poslanik, ali se nam po sunnetu nam ostavlja? Samo su 3 dana žalosti. I to kakve žalosti? Umerene žalosti. Dozvoljeno pusti suzu i tako dalje. Zašto? Zato kad se čovjek oda u to žalosti, tad sihir, to je džinski svijet, dobiva otvorena vrata da prodire u naše tijelo. Dalje, prevelika sreća. Prevelika radost. Ne može to čovjek se dozvoliti. Vjernik je u svemu umjeren. Šta čovjek, vjernik, treba da uradi kad se nešto obraduje? Treba da učini seždu zahvale. To je od sunneta, brate. I to neki kažu ako moraš bez abdesta. Ako moraš i bez abdesta. Zašto? Zato da te onaj osjećaj ne napusti. Da te onaj osjećaj ne napusti. I 5. stvar, braću, indolentnost u vjeri. To jest slijeđenje strasti. Onaj ko uđe u taj kolosijek. Iz tog kolosijeka se lako ne vadi čovjek. Osim da ga Allah šanu izvadi. Slijeđenje svojih strasti je pogodan trenutak i moment da sihir prodre čovjeka, to jest da džinski svijet opsjedne nekoga. Dalje, braćo, oko sebe imamo svakoga i svašta. Najviše oboljelih ljudi od ovih duševnih bolesti, najviše zavidnika. Jer Kur'an objavio Mahsuz suru zbog toga. Dalje, brate, jer nas poslanik uči nečemu. Ni najboljem prijatelju nemoj svašta nešto lijepo da kažeš. Nemoj da se povjeravaš. Ni najvećem neprijatelju svom nemoj puno ružno što da kažeš. Je li tako? Jer Allah šanu obrne situaciju. Zašto? Poslanik nas uči da ne pokazujemo imetak svakom. Dalje, Islam nas uči da u svemu budemo odmjereni. Čak u glasu, čak u koraku. U interijeru, u eksterijeru svoje kuće, svog imetka i tako dalje. Zašto, brate? Zato što to dovede ljudska srca u nostalgiju. Pa nešto oni tu poremete, brate. Iz toga se desi ili urok, se desi zavist. Jedno i drugo isto. Ne isto, nego jedno iz drugog proizilaze. Zavist je općenito, urok proizilaze iz zavisti. O uroku možda se trebalo progovoriti, ali urok je istina i o njoj ne treba puno pričati. Treba se zaštiti ujutro i to je to. Dalje, braćo. Vabil ashari hum yastakfirun. Ovako kuranski ajet ide. I oni koji se u prasku zorje, koji u prasku zorje oprost traže. Jedan od dobrih lijekova, dobrih ilađa protiv svega, pa i protiv sihra, jeste noćni namaz. Jeste činjenje istikfara u zadnjoj trećini noći.
kad je u pitanju istikfar, braćo, volio bi da vam ovo napomenem. Ako vrlo često dolazim u poziciju da razgovaram sa džinskim svijetom, normalno iz osobe, nema veze s njima. Hvala Alšanu. I ono što im najgore pada jest kad mu daš do znanje da je on bio sebe, da se taj insan pokajao, da je on bio sebe što taj insan klanja, da je on bio sebe što će on ući u džennet. To vrlo teško prihvataju. A upravo je, braćo, smisao sihira, kao svih iskušenja, jeste to da ti budeš uzrok da neko uđe u džennet. Da mi recite samo nešto. Dobar komšija i loš komšija, ko ti prije može biti uzrok ulaska u džennet? Loš, brate. Jer nije dobročinstvo činjenje dobro prema komšiji. To je obaveza, obligatna. Znate što poslanik alejhi selam kaže kako mu je Džibril govorio o komšiluku. Ali dobročinstvo je, brate, da trpiš ezijet lošeg, to je takvu komšije kakvog jest. Ono što sam htio da podvučem noćas jest jedna, nažalost, istina. A to je, kad je u pitanju ova tema, braćo, rukija, sihr, liječenje općenito Kur'anom, džinski svijet, ulema u Bosni i Hercegovini je totalno zatajila. Totalno, braćo. Pa čak i naša oficijalna ulema. Ja ne znam zašto se čeka. Ja ne znam, braćo, kome pravo da još se nije povukla crta, a paste, da oficijalna ulema nije povukla crtu u Bosni i Hercegovini. Ovo je dozvoljeno, ovo nije. Ovo islam, ovo sunnet trpi, ovo ne trpi. To, braćo, nema još. Dobro, ima još mnogo stvari po kojima nije oficijalna ulema povukla crtu. Ali ovo je stvar koja se najmanje sa onog mjesta čuje. A paste, sihir je ušao, braćo, u sve pore ljudskog života. Nema gdje ga nema. Od porodice, radnog mjesta, škole, ovih, da tako kažem, trgovačkih centara. Bilo bi smiješno da neke stvari pričam. Ali vjerujte, braće, nemoj doručkovat danas, to je sutra ili kad. Ali, brate, nemoj da slučajno, možeš ostati bez doručka i ovoga, nemoj da izađeš bez abdesta, bez da si ozikrio svoju zaštitu i tako dalje. Jer mi živimo u vremenu fitne. Jer se govori o pojavi Antikrista, Deđala. Jesmo obavješteni da jedna od vojske Deđalovo su sihirbazi. Jer svako selo ima pofanj sihirbaza. Nema ga koji nema, brate. Jel garantuješ da u svojoj kući nema sihirbaza ili sihira? Ili jedno ili drugo? Od 100 osoba, 97-8 im je pozitivno. Evo sada, 15 minuta učimo ruke ovde, vidjeli biste da bi svako otprilike od vas poneko ili trnjenje, ili grčenje, ili nešto osjetio. Zašto? Zato što je to puno zastupljeno, braće. Puno zastupljeno. Sjećam se jednom u Tuzli, ispred Bosanskog kulturnog centra izlazim i rahmetullahi alejhi šejh Hafiz Barčić izašao i kada tako pričamo, pa se predstavljamo. Ja sam tam tako kroz priču tema sihr. Kaže, gdje se sihr pojavljuje? Ondje, kaže, gdje počinje oživljavati islam. I kaže, šeitan pokušava da otupi tu unaprijed ošticu i nažalost, poglup je, lantullahih. Baš zbog što sam malo prije rekao, braćo.
Sihr je sredstvo čime se ljudi vrlo često približavaju Allahu šanu. I jedan od puteva koje ljude vodi Allahu šanu. Oni koji su opsihereni, ne oni koji se bave sihrom. Ali ako je ova konstatacija rahmetli šejha tačno, onda je bespotrebno. Zašto? Jer one sredine koje u sebi, da tako kažem, najviše imaju have od sihra, tu ljudi se drže čvršće islama. Jer nema drugog izlaza. Nema drugog izlaza. Vidjet ćete kuću koja je nakačila od sihra, braća. U njoj svi kanjaju. Ako su shvatili da im odatle puše vjetar. One kuće koje nemaju sihra, u njih je, braćo, tako, čast. Čast tradicionalnim kućama koje ne dozvoljavaju ni avliju da im uđe ovaj džin ili šeitan, a kamoli sihr. A zapamtite, to je iskustvo sad. Osobe koje su najviše fasovale, one su otprilike ufatile se čvrsto za Allahovu uža. Zato ja kažem, pogrešan metak od iblisa. Ovdje ću navesti nekoliko slučajeva. Koliko još ima minuta? Bio sam, braćo, svjedok jedne kuće gdje se nabrojalo sihra. Vjerovali, braćo, ja svojom rukom im broju. Možda za 5-6 mjeseci, ne znam koliko, učenja ruke. I sve misliš, ovaj put je zadnji put. Kad opet, vjerovali ne, jedne prilike u tu kuću dolazim i kažem, slušaj me, noćas ćeš mi 40 sihra kazati. I 3 sata se uči rukja i on kaže 38 sihra, kaže, ona 2 ti neću kazati kad bi me ubio. Tamam je meni rekao i 38. Vidite, braću, a pazite ovo se, molim vas. Ono što je malo prije Efendija govorio, svugdje umjerenost. Ko tu mudrost postigne, sa svakim će biti dobar, osim sa šejtanom. Mudrost distance i prema ženi, i prema djeci, i prema prijatelju, i prema komšiji, i prema materializmu, i prema ovom, i prema onom. Ko zna to postaviti na svoje mjesto, zapamtite, zagarantovani dobri odnosi sa svima. Ko tu bude pravio varijacije, ko tu bude se izgubio, bude dima, bude vatre, bude svašta nešto. Zna se prema kome nema distance. Prema Allahu poslaniku i prema svojim roditeljima. Ali ja sam brojio, braću, do 700. Poslije nisam brojio. Znate šta se poslije ispostavilo? Osoba kojoj je najviše vjerovala ta osoba, 25 godina je dolmila tu kuću. I poslije se ispostavilo da je trebalo, da je bilo najbolje da se sva stolarija, sav pod, razumijete, sve one rupe gdje je granata negdje uklesala se, da je to sve trebalo počistiti i počistiti da se jede. Ovo vam govorim čisto da shvatite. Nemojte izlaziti iz okvira. Pazite, granica islama. Istinen prijatelj, ali ti ne možeš dobiti ključ od moje kuće. Ti ne možeš ući u moju kuću bez mog izona. Ja tebi vjerujem, brate. Ali ja tebe neću dovesti u takvu situaciju. Znate šta se desilo kad se pručila prva ruke ovoj osobi? Prvo se desilo, ta osoba je napala nju da ona njoj radi sehre. Ono što se obično radi. Ono što se obično dešava. Znam brata koji je mlad otišao na hadž. A vjerovali ili ne, da ga je sihr natjerao da odne na hadž. Čovjek je Efendija, nešto tu neštima. Štima će kad ovo kažem drugo, brate. Kad je došao sa hadža, onda je sihr uradio da dospije u ponor svakog poroka. Onda ga je sihr natjerao. Nije bio svjestan toga. To je bilo jače. Drugo je kad se ti prihvatiš, braće, koji uči rukiju, pa ti on dadne dobar savjet, pa ti često, pa to oslavi, pa imaš terapije, a ne, tebe to nešto nosi, ja hoću na hadž. A mi svi mašallah, mlad insan na hadž ide.
Kad je došao, sve ostavio i otišao ponor svakog mogućeg poruka u Bosni i Hercegovini. I posle hvala Allahu koji ga je opet izdigao iz toga. Kad je saznao da je za sve to kriv sihr, jel, nije, hvala Bogu, kasno nikad. Dok duša ne dođe, jel tako, do ključne kosti, nikad nije kasno, ali je posle se ispostavilo da je sihr za sve bio kriv. Dalje, molim vas, da li ste se ikad upitali što ovdje nema 200 ljudi, 300? Što ova džama nije puna? Braća u Tuzli su doživjeli ovako jedan omladinski centar, Amir Efendija Karić, glavni imam u Tuzli, je organizovao, oni su pri islamskoj zajednici, imaju fino druženje. Oni su doživjeli da su im ljudi masu donosili sihre da bi to uništili. Čekajte, ko je ovdje s nama noćas? Jesu meleki? Hvala Bogu. Kogo se sastane radi Allaha, meleki traže ta posebne, specijalne meleke, ili tako društvo. Kome to ne odgovara, brate? Scecište, veće scecište i koncentracija meleka u Brčkom, kome to smeta, brate? Sihirbazima. Sihirbazima. Ne može ovo svako trpiti. To je, ne mogu to sihirbazi dozvoliti. Da se ovdje svake subote okuplja najbolja elita brčanske omladine. Ne može, to se mora razbrkati. Otište Hafizu Kemi u Gradačac, pa ćete čuti od njega šta je on doživio u svojoj džami, koliko sihira i tako. I od koga. Znači, džamije potencijalne mete, one džamije koje su prazne, one nisu. One odgovaraju, brate. One su po PS-u za šetana. Dalje, molim vas, braćo i sestre, ljubavni sihr. To je nešto na čim bi ja plakao. To je nešto, ja opet kažem, što je veliki hajr. Ali to je nešto što je najviše rasprostranjeno danas. I to je nešto, braćo, kad dođeš nekoga testirati, moliš Allaha samo da nije taj sihr. Kad vidiš mladog insana, da ga je to poderalo. I da samo razmišlja kako će se ubiti. I da samo razmišlja koji čošak u svojoj kući će naći. I samo razmišlja o tome koliko će vremena provesti u kupatlu kraj onog ogledala. I da sav smisao života se na to provede. I da postoje osobe koji su 40 godina takvim životom živjeli, nikad vidjeli suprotnog pola u onom smislu, da tako kažem, da su se zabavili, da su razmišljali o udaji, o ženbi i tako dalje, onda je to za sebe priča. Kunem se Allahom da jedan sihrbaz zna kroz kakve tegobe ljudi prolaze, ne bi nikad sihr uradili. Oni nisu svjesni toga. Znate kako? Čovjek uradi sihr da se ti ne udaš ili oženiš. Dobro. Da ti se samo ne udaš i oženiš, to je... Ali, brate, pucaju džigare. Razdvajaju se kosti. Nema spavanja. Dolazi ludilo. Dolazi ovo, dolazi ono. To nikom nije na umu. Zato možda će neki sihrbaz pogledati ovo predavanje. U svrhu toga da mi bude zahvalan na sudnjem danu, ja ga pozivam da to ostavi za uvijek. Ali, braćo, vjerovali ili ne, njima nema lako povratka. Kaže narodna poslovica, ko sa šeitanom tikve sadi, od glavu mu se razbijaju. I tako je. Sihr je čisti bumerang. Nema sihrbaza, ili koji radi, ili koji naručuje sihre, da mu se te sihre ne vraćaju. Čisti bumerang. Dragi brate i sestru, nemoj se nikad zanimati ko ti radi sihre. Nikad. Dovoljno je ono što mu se 10 puta više vrati. Vjerujte. Samo Allah zna šta se dešava s tim osobom. Ja samo znam par slučajeva. To je haos, da se ufatiš za stomak, brate. I da kažeš alhamdulillah. Ali sve to na stranu, brate. Ako spasimo jednog sihirbaza, džehennema,
uspeli smo s ovim predavanjem. A to je svaki sihirbaz i onaj koji se bavi, i onaj koji naručuje sihre, dadne cijeli ahiret za dunjaluk. Zato, brate, ako je Efendija rekao da je uzrok otprilike svakog sihra bolest duševna, ovdje se nešto desi, brate, pa ti poželiš da naudiš bratu, sestri ili ovom i onom. I ja i ti imamo ti bolešću. Jesi li svjestan ja? Efendija, borim se. Ne možeš biti svjestan bez dobrog društva, ahbabu, koji neće prepoznat kod tebe tako nešto. Šta nas poslanik alejhi selam uči? Vjernik je vjerniku kao desnica ljevici. Ja to kad sam čuo taj hadis, tako mi je sjeo. Jer vjernik vjerniku upravo treba to da bude. Što? Kad ima nešto, jel tako? Kažeš, brate, ima nešto. Isto tako, kad ima neka mahana, kažeš, brate, nije to dobro. Ako nema takvih vjernika, nema iskrenih. Poslanik nas uči, braće. Kad Allah šanu hoće nekom dobro, dadne mu prijatelja koji ga posjeća na ono što ne volja kod njega. I tako dalje. Molim Allaha dželešanu da u ovom nasihatu prvo bude koristi za nas sve. Drugo, ako je bilo kakvih grešaka koje sam ja nenamjerno u svemu ovome izrekao, molim premilostivog da mi oprosti. A za kraj molim Allaha dželešanu da sve oni koji su bili noćas ovdje i oni koji ili internetom ili DVD-om pogledaju ovaj video zapis i materijal, da im bude od koristi. I molim Allah šan da nas sve sačuva ovog zla, sihra, uroka, mesa. I molim Allah šanu da i drugima, braće, otvoramo oči. Mnogi su dobro zaglibili i ne znaju. Molim Allah šanu, braće, da se čvrsto držimo njegovog užeta i da nam ne da ga pustimo. Molim Allah šanu da nam bude dobar kraj. I molim Allah dželešanu da me u džennetu posjećate na ovo predavanje ako bude. Amin. Nemojte zamjeriti, ako ima ko šta pitat, nek pita. Assalamu alaikum. أشرف الأعراب